Ćao, ovdje Tehnocvet. Danas smo dobili malu paširkicu. Otvaramo da vidimo šta je. Iako već znam šta dobijamo tu. Sklanjamo. Oba! Oba! Ovo! Nisam očekivao. Ali dobro, dobili smo. Na kraju krajeva ovo je dugo išlo. Nema veze. Ovo je za moj power bank. Sad ćemo da vidimo. Ovako, ovo je moj power bankić koji koristim već više od mjesec dana, 2 mjeseca. Njega sam već stigao da ispustim iz ruku, pao je aluminijum kao što se vidi malo ugnječio. I danas mi dobijamo ova Xiaomi, za njega originalni, znači originalna fotrolica da ga štiti od padova i od svakih ogrebotina. Ovakvog preprastog dezena. Isto Xiaomi, Mi oznaka, original, kao što se vidi. Znači sve je originalno. I sad da vidimo kako to izgleda. Ovako naš drugar izgleda. Znači sad u kućištu lep. Lep, lep, lep. Verdikt. Originalna maska. Lepo izgleda. Ne isklizava iz ruke, nema šanse da isklizne. I sad je potpuno zaštićen. Volim ovaj Xiaomi.